Nakon svega što se desilo u najgledanijem reality programu, Miona Jovanović napustila je reality program Zadruga, ali ona nije bila jedina. Napustili su i Aneli i Anita i Maja. Oni će gostovati u emisiji Magazin In kod Sanje Marinković, a stiglo je pismo u Bijelu kuću, a pročitala ga je i voditeljka. Draga elito, gosti u večerašnjoj emisiji Magazin In su Milena, Aneli, Miona, Anita i Maja. Potrebno je da budete spremni do 19 časova, pozdrav veliki šef. I nema sumnje će toj emisiji da razgovaraju o mnogim temama. Vjerovatno će Miona da priča o Stanislavu, o Šaju, o cijeloj toj situaciji koja se dešavala i tokom vjenčanja i nakon vjenčanja, naravno fiktivnog. Miona Jovanović će sigurno da progovori o Stanislavu Krofaku i o Aleksiću Ša, a o čemu će da pričaju Maja, Aneli, Milena, Anita, to ćemo naravno da ostavimo na vremenu da saznamo i da propratimo. Maja će sigurno da priča o svom odnosu sa Stanislavom, Aneli o i nedavnoj kiretaži koju je imala kada je napustila reality program i otišla da očisti Janjuševo dijete. Mnogo toga se dešavalo u ovoj sezoni, a 13. jula od 21 čas će biti super finale reality programa Zadruga Sedam elita, a ko će biti pobjednik ili pobjednica ove sezone, saznat ćemo uskoro.